Šta za vas znači Evropska unija? Saveznik u reformama koje želimo da sprovedemo i u vrednostima koje hoćemo da uspostavimo. A very dynamic family, a family that is sharing the same values, the same philosophic and cultural background. Sometimes we have, like in every family, some kind of disagreement, but at the end of the day we have very lot of solidarity between us. Tri ključna prioriteta vaše kancelarije u 2010. Dalje praćenje nacionalnog programa integracije Srbije u Evropsku uniju, prevođenje pravnih tekovina Evropske unije i priprema za sledeće faze procesa integracije. First of all, making as much as progress as possible on the EU road for Serbia. Second one will be to support these efforts by lots of financial support. And third is to make progress on the regional dimension here. Opišite jednim pridevom odnose Srbije i Evropske unije. Ipak uzlazni. I would say intensifying. Kako vidite nacionalnu strategiju Srbije prema Evropskoj uniji? Kao način da promenimo sebe. Well, I see it as a clear objective, a clear target. Now the way to reach the target might bring us to certain ways, but the target is clear. Da li su građani Srbije dobro informisani o Evropskoj uniji? Sve više postavljaju prava pitanja, znači bolje nego ranije. Never enough. Šta liberalizacija viznog režima znači za građane Srbije? Znači prihvatanje, slobodu, znači šansu da više ne propuštamo šanse. Living in the European Union, seeing the European Union, touching the European Union and dialogue with the European Union. Kome će beli Schengen najviše koristiti? Srbiji u celini, a ako moram da izvojim, mladima. Students, businessmen and tourists, of course. Da li beli Schengen razdvaja Srbiju i Kosovo? Ne, to nije nešto što beli Schengen može da učini. Yes and no. I mean, no, because everybody can have passports, that's clear. Yes, because only the people who are residing in Serbia proper can, in fact, enjoy the visa liberalization, and people who are living in Kosovo cannot for the moment. Tri glavne prepreke u procesu integracije Srbije u Evropsku uniju. Primena onoga što je usvojeno, koordinacija svih koji učestvuju u približavanju Srbije Evropskoj uniji i naša spremnost da se menjamo. The first one is rule of law, the second one is economic reform and the third one is regional cooperation. Šta bi Srbija dobila članstvom u Evropskoj uniji? Potvrdu da se promenila. Serbia will be sitting on the table and deciding on the future of Europe. A šta bi Evropska unija dobila primanjem Srbije u članstvo? Potvrdu da je doprinela stabilizaciji prilika u svom komšiluku. Well, the EU will benefit from peace, stability, democracy and of course also all the advantages of new markets, new potentials. Šta očekujete od prvog predsednika Evropske unije? Da instituciju predsednika učini značajno. Well, I expect that he will set a clear objective, clear target and manage the process and make us function in a more efficient way. Koliko će finansijsku pomoć Srbija dobiti od Evropske unije u 2010. Otprilike 200 miliona evra, što ukupno znači negde oko 2 milijarde od početka tranzicije. Well, roughly it will be around 200 million euros, which altogether makes 1 billion over five years. So it's a huge assistance. It's not only assistance, it's investment into the future of Serbia. Da li je Srbija danas bliža Evropskoj uniji ili Rusiji? Pa blizina i udaljenost se ne meri na isti način, pošto kada je u pitanju Evropska unija, Srbija teži ulasku u članstvo. My understanding was that Serbia wanted to become member of the European Union, not of the any other federation, but of course wants to enjoy good relations with Russia and good brotherhood somehow relations which have existed over time. Kako vidite Srbiju za 5 godina? Kao zemlju u kojoj je izveštaj državne revizorske institucije uobičajena stvar. Deeply involved into the negotiating its accession to the European Union. Šta biste poručili građanima Srbije? Da nas Evropska unija tera da imamo državnu revizorsku instituciju, ali da je činjenica da je imamo i da ona izveštava važnija za nas nego za Evropsku uniju. The European Union is a framework and that Serbia has to bring its own contribution to it. Kako sarađujete sa drugim sagovornikom dvougla? Odlično, pošto smo oboje posvećeni istom cilju, a to je da Srbiju približimo Evropskoj uniji. Well, I think we have excellent cooperation and she has very good understanding of all the European issues. Šta biste mu poručili? Ako nije pogledao film Dan mrmota da pogleda. I think she knows very well that it's a long and difficult road and I look forward to reach the finishing line with her.